Svi putevi koje održava preduzeće Novi Pazar put danas su prohodni i saobraćaj se odvija normalno. Očišćene su i gradske ulice. A ako narednih dana nameravate da putujete, putari savjetuju obaveznu zimsku opremu. Ako planirate da putujete narednih prazničnih dana, iz preduzeća Novi Pazar put poručuju da su svi putevi očišćeni i prohodni. Posebna pažnja posvećuje se saobraćajnicama koje vode prema turističkim centrima. Na osnovu plana zimske službe, a i na osnovu dostavljene prognoze za jučerašnji i današnji dan na području koje mi pokrivamo, mi smo preduzeli određene aktivnosti kod angažovanja planom predviđene mehanizacije radnika kao i potrošnje posebnih materijala na svim deonicama državnih puteva prvog i drugog reda. Svi putevi koje mi održavamo na teritoriji Novog Pazara, to je područje Kraljeva, Raške, Novog Pazara, Sjenice i Tutina su prohodni. Isto su prohodni i putevi prema prilaznim centrima Koponik, Ugoliji i Goču. Na ovim putnim pravcima, kao i na putnim pravcima u višim predelima Peštarske visoravne područje opštine Sjenica, Tutin, kao i na deonici Novi Pazar Ajetiće, znači na svim onim putnim pravcima sa nadmorskom visinom preko 1000 metara obavezna je upotreba lanaca, a na nižim predelima, na tucaničkim kolovozima, obavezna je upotreba zimske opreme, kao i zakonom regulisana obavezna upotreba zimske opreme na svim putima od 15. novembra. Radnici javno-komunalnog preduzeća Čistoća očistili su gradske ulice, a većina vlasnika trotoara ispred svojih radnje. Sneg se veoma brzo topi, tako da se i vozači i pešaci upozoravaju na stvaranje poledice u večernjim i jutarnjim satima.